Ekipa Partizana, a tu počinjavanje zastavu. Na golu sa brojem 1, Marko Milošević. Broj 4, Mario Jurčević. Broj 5, Mateja Milovanović. Mateja Kežman. Kapiten ekipe, Vanja Dragojević. Broj 7, Jovan Milošević. Broj 11, Milan Vukotić. Broj 19, Demba Sek. Broj 24, Vukašin Đurđević. Broj 30, Milan Roganović. Broj 32, Nemanja Nikolić. I broj 36, Ognjen Ugršić.